Sanja Madić različite odevne i upotrebne predmete oplemenjava bogatstvom šara pirotskog ćilima. Jedna je od 11 preduzetnica koja je ove godine dobila sredstva za razvoj poslovanja. Bavim se izradom suvenira sa tradicionalnim motivima i šarama pirotskog ćilima. To nisu naravno samo suveniri, već su u pitanju i upotrebni predmeti. Spajam tradicionalno i moderno kroz svoj rad, tako da je eto to možda neko najvažnije obeležje. Podrška grada mi je značajna zato što su u pitanju motivi uz pomoć kojih promovišem grad na neki način, tako da mi je zaista zadovoljstvo što je grad možda u pravom trenutku prepoznao vrednost mog grada. Ja sam malo odlučila da ovom prilikom istupim iz dosadašnjeg sveta štampe, tako da ću uz pomoć mašina koje dobijem raditi ušivne etikete koje ću koristiti za svoje proizvode, znači brendiranje je izuzetno važno u savremenom društvu i poslovanju. Vrednost grantova po preduzetnici je od 150 do 200 hiljada dinara. Ova sredstva namenski će biti uložena za kupovinu, obnavljanje ili nabavku nove opreme. Podrška ženskom preduzetništvu jedna je u nizu mera koje lokalna samouprava Pirota uspešno sprovodi godinama unazad, a u cilju smanjenja nezaposlenosti, ali i podršci privredi. Na konkursu nije bilo obavezno učešće, odnosno kontribucija, odnosno doprinos preduzetnicama, međutim one su i dale izjavu da će oko 1 milion dinara biti uloženo u te projekte, tako da zaista mislim da je ova mera pogodila opet u centar. Koliko je ovo od značaja govori u prilog činjenica da smo mi iz godine u godinu, zahvaljujući ovakvim izdvajanjima, zahvaljujući ovim merama, uspeli da i pored smanjenja stanovništva koji je očigledno, povećamo broj aktivnih preduzetničkih radnji čak za 26% za nešto manje od svega nekoliko godina. Doprinos svemu tome su posebno dale žene preduzetnici kojih je u Pirotu sve više i više. Mi pratimo ovo stanje i vidimo da se njihov broj iz godine u godinu povećava. Prošle godine čak 40% žena u Pirotu otvorilo je preduzetničke radnje. Podrška koju sam dobila od nevladine organizacije HELP je isto nešto što sam zaista dugo priželjkivala i takav vid podrške će mi pomoći da na javnoj površini postavim objekat za prodaju suvenira. Za podršku ženskom preduzetništvu vlada Srbije ove godine izdvojila je 600 miliona dinara. Za ove namene iz pirotskog budžeta izdvojena su 2,5 miliona dinara. Što više preduzetnice i preduzetnika, više je i radnih mesta i više porodica, a žena preduzetnica je entuzijasta.